Velika je stvar što je lokalna samouprava sagledala sport i sport uzima kao nešto što je veoma bitno u društvu i što je odvojila jedan dobar iznos, ne samo za fudbal, nego za sve sportove u gradu. Iz tih sredstava mi smo procenili da bi nekih 600.000 trebalo odvojiti i odvajamo za kupovinu opreme, za kupovinu ne samo dresova i ovih svih trenerki, nego i rekvizita koji su veoma neophodni za razvoj samih kao i dječaka. Vi vidite, ovdje ima oko 150 mladih ljudi, što je veoma bitno. Naša omladinska škola i dobro radi. Omladinci su deseti, imaju sve šanse da zadrže status u kvalitetnoj ligi Srbije. Kadeti su drugi u Risovoj kadetskoj ligi, gdje je Radnički Niš ide 3 boda ispred nas i postoji šansa čak i da ih stignemo. Pioniri su u Risu prvi, i to u Belju prvi, jedna dobra selekcija, 9-9 Belju. Pokušavamo da one mlađe selekcije koje nemaju takmičarski deo da ih privučemo, a evo na ovaj način možemo i na način da je klub organizovan i da dobro radi i da napravimo jednu još veću grupu mlađih dečaka od 2003 naniže, da to bude baš pogon, dobar pogon u kome će se fudbal razvijati i u kome će Pirot biti na nekakvoj stepenici koju je nekada imao kao fudbalski grad.